Saobraćaj u Temerinskoj ulici i dalje se odvija sporo zbog zatvaranja Klisanskog mosta kako bi se izgradio kružni tok. Radovi na raskrsnici kod Merkatora još uvek su u toku, pa se saobraćaj takođe tamo sporije odvija. A nakon završetka grejne sezone, Novosadska toplana počela je sa radovima na rekonstrukciji vrelovodne mreže, toplotnih izvora i kućnih podstanica. Trenutno radimo na rekonstrukciji dotrajalih deonica vrelovodne mreže u ulici Seljačkih buna od bulevara Slobodana Jovanovića do ulice Bate Brkića. U pitanju je rekonstrukcija 550 metara trocevnog vrelovoda. Pored toga radimo na rekonstrukciji 250 metara dvocevnog vrelovoda u Železničkoj ulici od bulevara Oslobođenja do Sremske ulice. Iz Novosadske toplane navode da će uskoro početi novi radovi u gradu, a prvo će se izgraditi 250 metara trocevnog vrelovoda u ulici Bate Brkića. A u julu mesecu slede rekonstrukcije dotrajalih deonica vrelovodne mreže ulicama Lukijana Mušickog, Vojvode Bojovića, zatim Ive Andrića, Banović Strahinje, potom bulevar Kneza Miloša, drugi deo ulice Bate Brkića. Također radimo i na rekonstrukciji i proširenju toplane Sever u okviru KFV4 projekta. U toku su radovi na izgradnji građevinskog dela kotlarnice i kotla od 58 MW na prirodni gas. A najnoviji radovi koje obavlja ekipa Novosadske toplane počeli su juče. Radovi na izgradnji vrelovodnog priključka za objekat u Somborskoj ulici broj 17 počeli su juče. Ovi radovi trajaće do 15 dana. Iz Novosadske toplane apeluju na korisnike iz ovog dela da imaju strpljenja i razumevanja dok se radovi ne privedu kraju.